Ruske trupe su tokom noći upotrijebile 10 bespilotnih letjelica Shahed 136 za nanošenje udara na teritoriju Ukrajine, od kojih je 9 uništila ukrajinska protivvazdušna odbrana, saopštio je jutros ukrajinski generalštab, prenosi Tanjug. Navodi se da su ruske snage noćas lansirale i 9 projektila S-300 na civilnu infrastrukturu u Harkovu, prenosi Interfax Ukrajina. U napadu su oštećeni privatna kuća i 2 automobila, izjavio je načelnik oblasne vojne administracije Oleg Sinegubov. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.